meni je čast što ćemo zajedno podeliti ugovore sa direktorom Nacionalne službe za zapošljavanje, gospodinom Zoranom Martinovićem. I vi ste pričali pre ove svečane donele ugovora sa mojim zamenikom i čuli ste kakve sve mere, još pored mere za sufinansiranje samozapošljavanja grad Pirot ima, ali ja ću pre svega reći zbog javnosti i zbog drugih ljudi koji prate ove priloge da se informišu bolje, da smo mi ove godine odvojili novac za stručnu praksu, ukupno budžet za stručnu praksu je 8 miliona dinara i broj planirano angažovanih lica je 29. Za javne radove smo odvojili 5 miliona dinara i planirano je broj angažovanih lica je 45. Obuke za deficitarna zanimanja, odnosno obuke na radnom mestu, ukupan budžet je 1,5 miliona dinara i uključeno je 15 lica u 6 kompanija. I naravno subvencije za samozapošljavanje, kao što ste čuli, budžet je 9,9 miliona dinara, bit će dodeljene 32 subvencije. I samo još da kažem, i zbog direktora i zbog javnosti, veoma dobro saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje imamo od 2015. godine i za prethodnih 8 godina kada uračunamo sve ove mere koje su bile za samozapošljavanje zajedno sa doprinosom grada Pirota i Republike Srbije, izdvojeno je 180 miliona 514 hiljada dinara za mere za samozapošljavanje i za druge mere koje smo imali i broj lica koji je u ovom periodu dobio neku vrstu subvencije 993. Mislim da su to ozbiljne brojke koje govore same po sebi koliko grad Pirot ulaže i novca i napora da pomogne ljudima koji žele, naravno, da nađu način da se samozaposle i da dobiju podršku za zapošljavanje.